Ruska vojska je u Zaporoškoj oblasti uništila ukrajinsko skladište municije za protivvazdušne rakete, kao i za sisteme HIMARS, saopštilo je Ministarstvo odbrane Rusije. Dodaje se i da su uništena dva višecevna raketna sistema Grad u Harkovskoj oblasti. Ministarstvo navodi i da je u pravcu Kupjanska sprečen pokušaj ukrajinske vojske da napadne naselje u samoproglašenoj Luganskoj narodnoj republici. Kako se navodi u saopštenju, tom prilikom likvidirano je preko 30 ukrajinskih vojnika, jedan oklopni automobil i tri kamioneta. Istovremeno u pravcu Krasnog limana, ukrajinske snage su bezuspešno pokušale da napadnu jedinicu ruske vojske, saopštilo je ministarstvo.